Očekuju nas dva teška i napeta dana, 7 stvari koje ne treba da uradite dok je Merkur u aspektu sa Marsom, i to 10. i 11. februara. Retrogradni Merkur u Vodoliji i Mars u Biku ovih dana ulazi u napeti aspekt koji će biti najizazovniji 10. i 11. februara. Pazi šta govoriš, ne žuri jer bi mogao pogriješiti, pogledaj i razmotri. Budi oprezniji u kretanju i prometu. Uspori vrtlog misli, ne reaguj u ljutnji i nemiru. Riječi mogu povrijediti, ne radi više stvari odjednom, organizuj se. Ovo nije vrijeme za poboljšanje. Nametanje svojih stavova može dovesti do svađe. Imate li potrebu reći, izgovorite, ali se ne uplićite u prepirke i verbalno nadmudrivanje. Drugi ljudi imaju pravo na svoje mišljenje. Ako se ne slažete s njim, to ne znači da na tom mjestu ne možete pokazati razumijevanje i prihvatanje, naročito ako vas ta situacija ne ugrožava. Pažljivo rukujte lomljivim predmetima. Astrolog Julijana Oremović. julijanaoremovic.com Obreda treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.